Radovi na izgradnji kolektora otpadnih i oborinskih voda u Mostaru počeli su prije nekoliko godina. Podsjećamo kako je planirana izgradnja ukupno 14 km sistema za odvodnju voda sa obala rijeka Neretve i Radobolje. Ovim sistemom koji uključuje i gradnju podzemnih tunela, vode se planiraju odvesti do glavnog prečistača, gdje će nakon prečišćavanja biti ponovo vraćene u Neretvu. Vrijednost ovog projekta procjenjuje se na oko 130 miliona konvertibilnih maraka. U proteklom periodu zabilježena je obustava izvođenja radova na kolektorima, kao i nekoliko propusta pri asfaltiranju prokopanih saobraćajnica, uslijed čega je dolazilo do oštećenja automobila. Vrlo često su kao takvi izazivali saobraćajni kolaps u gradu. U toku je nastavak izvođenja radova na izgradnji kolektora otpadnih i oborinskih voda u Mostaru. Sada je na red došao dio ulice Ante Starčevića u dužini 270 metara. Saobraćaj je obustavljen osim za vozila policije, vatrogasne, hitne pomoći kao i stanara obližnjih zgrada. Na ovom dijelu, dakle na raskrsnici u blizini hotela Aero, postavljena je saobraćajna signalizacija. Iz Kancelarije za odnose sa javnošću grada Mostara saopšteno je kako radove izvodi firma HP Investing, a završetak je planiran do 30. aprila tekuće godine.